Zahvaljujući donatorskoj večeri organizovanoj sredinom decembra u Njujorku, Gusinjani će dobiti stadion malih sportova, višenamjenski sportski objekat koji je odavno nedostajao najmlađoj crnogorskoj opštini. Biće sagrađen na dotrajalom sportskom poligonu osnovne škole Džafer Nikočević. Fondacija Gusinje će u tom projektu učestvovati sa 100.000 eura, partner će biti vlada Crne Gore preko ministarstva prosvjete, a opština Gusinje će naravno na maksimalan način kao i do sada pružiti podršku tome kako bi se taj projekat što prije i što bolje realizovao. Najstariji sportski radnik u Gusinju, bivši fudbaler Ruždija Rašić, ističe da je Gusinje bilo rasadnik sportista i kada nije bilo gotovo nikakvih uslova, igralo se, kaže, na poljani. Vjeruje da će ova donacija ponovo okrenuti mlade sportu i proizvesti nove šampione. To je malo stalo, ja mislim da će ovo biti podstrek i da će se ono ne zadržati i hoće podstrek biti da se svi uključe u sportu. Predsjednica opštine Anela Čekić vjeruje da za Gusinje, posebno mlade, dolaze bolji dani. Izgradnjom tih sportskih terena zajedno sa sportskom halom čija bi izgradnja trebalo da počne, a koju finansira vlada Crne Gore preko direkcije javnih radova, da će se i ostali projekti, naravno, koje vlada i opština Gusinje realizuju, da će se stvoriti uslovi za razvoj sporta, sportskog turizma i sveukupnog razvoja. Čekić najavljuje nove razvojne projekte u saradnji sa vladom, ali očekuje i nova ulaganja dijaspore, koja je, kako kaže, uvijek spremna da pomogne zavičaju, u što se i sama uvjerila na nedavnoj donatorskoj večeri. Ja očekujem da će Fondacija Gusinje, kao naravno i Euro Gusinje i ostali pojedinci, istaknuti pojedinci iz dijaspore, nastaviti da ulažu u Gusinje. Brojna dijaspora iz Njujorka za sada uglavnom pomaže donacijama, a cilj je da se stvori povoljan ambijent i da ljudi ulažu svoj kapital u zavičaj i na taj način pomognu razvoj svoga kraja. To je bio i bit će prioritet lokalne uprave u narednom periodu, najavljuje Čekić.